Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić sastao se sa predsjednikom Republike Tadžikistan sa kojim je razgovarao o daljem jačanju tradicionalno prijateljskih odnosa Srbije i Tadžikistana. Sagovornici su se složili da je potrebno naprediti i raditi na produbljivanju saradnje u oblasti ekonomije, poljoprivrede, tekstilne i prehrambene industrije, kao i energetike, kulture, sporta, obrazovanja i nauke. Također se sastao i sa ministrom spoljnih poslova Republike Tadžikistan, sa kojim je razgovarao o uspostavljanju bliže saradnje naših zemalja. Međunarodni dan Roma i Romkinja obeležava se danas ove godine za temu ima dečije brakove, a ono što naročito zabrinjava je da je u romskim postandardnim naseljima čak skoro svaka druga žena stupila u brak pre navršene 18. godine. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić čestitao je danas Svetski dan Roma svim pripadnicima romske zajednice. Potpredsjednica vlade Republike Srbije, ministarka kulture i predsjednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Maja Gojković također je čestitala Svetski dan Roma i posebnu podršku pružila romskim ženama i devojčicama. Dan uoči ovog praznika, predsjednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, posjetio je dve romske porodice preduzetnika iz Stare Pazove. Uoči Međunarodnog dana Roma, predsjednik opštine Đorđe Radinović posjetio je dve romske porodice preduzetnika u Staroj Pazovi. Ovom prilikom predsjednik je obišao prodavnicu i servis mobilnih telefona koja je u vlasništvu Nenada Jovanovića i autolakirersku firmu Đorđa Jovanovića. Hvala predsjedniku na podršci. Otvorio sam autolakiresku radionicu, dobio sam podršku od GIZ-a, od pokrajine, u alatu, znamo da radimo i eto, trudimo se, radimo i borimo se. Opština Stara Pazova je pre nekoliko godina realizovala projekat izgradnje stanova za stambeno ugrožene pripadnike romske populacije na njenoj teritoriji. A projekat koji se sada realizuje vezan je za edukaciju i unapređenje uslova za Rome preduzetnike. Sve aktivnosti koje se sprovode u lokalnoj samoupravi, koji se odnose na integraciju Roma, pogotovo one oblasti koje su definisane strategijom za socijalno uključivanje Roma i Romkinja od 2022. do 2030. godine, to je svakako pod, da kažem onako, predsjednik nam daje odrešene ruke da sve to što smatramo da je dobro, da to treba da sprovedemo. Postizanje kvalitetnijih uslova za život građana romske nacionalnosti Staropazovačke opštine jedan je od prioritetnih opredeljenja lokalnog rukovodstva, gde se kontinuirano radi na unapređenju životnog standarda Roma i promociji jednakosti, kao i podsticanje romske zajednice da što više učestvuju u obrazovnom sistemu i privatnom preduzetništvu. Danas smo obilazili Rome, one koji se bave određenim poslovima, odnosno koji su eto uspešni, tako mogu tako da kažem, i koji su jako su se lepo snašli i koji su se integrisali i koji žive onako kako treba da se živi u 21. veku. To ono što jeste cilj i cele naše romske organizacije i opštine Stara Pazova, lokalne samouprave, da integrišemo Rome, da završavaju školu, da se bave onim čisto završe, da se bave poslom i da sa svojim porodicama žive od svog posla. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović čestitao je ovom prilikom svim pripadnicima ove nacionalne manjine Svetski dan Roma. Vlada Srbije donela je odluku o promjeni pravne forme javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije u nejavno akcionarsko društvo sa 36,5 miliona akcija, od kojih svaka nominalno vredi 10.000 dinara, objavljeno je u službenom glasniku. U odluci se navodi da će Elektroprivreda Srbije u buduće biti akcionarsko društvo i ističe da će nastaviti da obavlja delatnost javnog preduzeća na isti način kao i pre promjene pravne forme. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić povodom početka karavana digitalnih veština, pismenosti i bezbednosti digitalna ekspedicija 2023 posjetila je danas udruženje penzionera u Boru u kojem se održavaju obuke za najstarije sugrađane. Brnabić je zatim na platovu u Doma kulture i u Narodnoj biblioteci obišla postavku digitalne ekspedicije i obuke građana iz oblasti zaštite podataka, korištenja e-građanina i upoznavanje sa elektronskim uslugama saopšteno je iz vlade Srbije. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović uputio je čestitku za Uskrs, najveći hrišćanski praznik svim vernicima rimokatoličke, slovačke evangeličke, reformatske, hrišćanske, evangeličke, hrišćanske, rumunske, pravoslavne i drugih crkava, kao i hrišćanskim denominacijama. Svim vernicima koji Uskrs slave po gregorijanskom kalendaru želim srećne praznike da provedu miru i veselju sa svojim porodicama.
Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju Lazarevu subotu, praznik u narodu poznat kao Vrbica, koji je posvećen sećanju na posljednje čudo Hristovo pred nedelju stradanja, smrti i vaskrsenje. Tada je Hristos prema predanju vaskrsao Lazara iz Vitani. Ovaj praznik uvek se proslavlja u pretposljednjoj nedelji velikog vaskršnjeg posta i najavljuje takozvanu strašnu sedmicu, sedmicu Hristovog stradanja, smrti i vaskrsenja. Udruženje sportskih ribolovaca Linjek iz Nove Pazove u saradnji sa Srpskom pravoslavnom crkvom s organizatorom, organizacijom rezervnih vojnih starešina Nova Pazova, mesna zajednica Nova Pazova i opština Stara Pazova organizuju 22. ribolovački sabor sutra u 12 časova u Novoj Pazovi ispred osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Tom prilikom biće održano tradicionalno takmičenje u kuvanju riblje čorbe i takmičenje za najbolji posni kolač, a manifestaciju će pesmom Igramo obogatiti članovi kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove. Saborovanje ribolovaca biće završeno večernjim bogosluženjem u hramu Svete Petke u 18 časova u Novoj Pazovi. Odbojkašice Jedinstva sutra će igrati drugu polufinalnu revanšu utakmicu play-offa Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije protiv ekipe Crvene zvezde u Beogradu na Banjici. Utakmica će početi u 18 časova. Danas i sutra bez značajne promjene vremena, temperatura i dalje ispod prosjeka za ovo doba godine. Biće prohladno i trebaće nam i kišobrani, jer se očekuje slaba kiša. Na planinama moguć slab snijeg. Vetar slab do umeren severni, najviša temperatura do 12 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.